Šta povezuje bivšeg predsjednika Srbije i Crne Gore, Svetozara Marovića, Zvonka Veselinovića i Srpsku naprednu stranku? Luksuzna jahta duga 30 metara. Marović je 2016. u Crnoj Gori osuđen na 3 godine zatvora. Ubrzo beži u Beograd i od tada srpska vlast odbija da ga izruči Podgorici. Međutim, za sobom je u Budvi ostavio jahtu i dug od 9 miliona evra. 2017. novi vlasnici jahte postaju Zvonko Veselinović i Milan Radojčić. Biznismeni sa Kosova, bliski vlastima u Beogradu i Vučićevi ljudi za specijalne operacije. U ovom poslu ključnu ulogu imala je Južna Bačka, kompanija povezana sa SNS-om.